Združena antiteroristička vježba policija Republike Srpske i Srbije na graničnom prelazu Trbušnica kod Loznice pokazala je spremnost policija da se suoče sa terorizmom. Sve je pratila naša ekipa iz Bijeljine, odakle se javlja Vladimir Milićević. Vladimire, policije su pokazale da su spremne da odgovore na najveće bezbjednosne izazove. Da, a terorizam danas zaista jeste najveći izazov za sve bezbjednostne agencije. Policije Srpske i Srbije pokazale su da su spremne. U vježbi je učestvovalo oko 200 pripadnika policija Srpske i Srbije, 50 vozila, 5 letjelica i 5 plovila. Međutim, bilo je to više od samog postrojavanja. Konkretnom akcijom prikazano je da Drina neće i ne može biti granica u borbi protiv terorizma. Istakli su to i predsjednici Srpske i Srbije Milorad Dodik i Tomislav Nikolić. Evo kako je to danas izgledalo na graničnom prelazu u Trbušnica. Nakon predanog raporta i intoniranja himni, pokazna vježba je počela. Grupa od 17 naoružanih terorista zauzima granični prelaz. Ciljem je destabilizacija političke situacije, urušavanje ustavnog poretka i stvaranje straha i panike u javnosti. Nakon dojave, specijalci su ubrzo na terenu. Antiterorističke jedinice blokiraju saobraćaj oko granice. Stižu oklopna vozila policije, iz vazduha helikopterska podrška kao i antiteroristička jedinica. Jedinice kreću u akciju i brzo odgovaraju teroristima. Napadaju pomoćne objekte carinskog terminala i hvataju nekoliko terorista. Dio terorista pokušava da pobjegne rijekom, ali ih je savladao ronilački tim žandarmerije. Posljednji udarac teroristima policija zadaje na samom prelazu. Teroristi pokušavaju pobjeći autobusom, ali im put blokira policija i hapsi ih. Zadatak je ispunjen. Beskompromisno i odlučno se odgovorilo teroristima. Ukratko, tako je izgledala vježba. Bude li potrebe, sigurni su zvaničnici. Odgovor će biti adekvatan. Mislim da ovo bila jedna uspješna vježba koja je pokazala zajedništvo, usmjerenost ka cilju, sposobnost da se izbori protiv zla koji gotovo pokriva čitav svijet. I Republika Srpska i Srbija imaju osposobljene strukture, spremne da uzvrate bilo kakav udarac našem poretku, a naša zajednička akcija je pokazala da ne može da bude ni granica, jer ni terorizam nema granica. Zadovoljan je i predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Danas ste bili kao jedan, tako dišete, tako razmišljate, tako radite. I ako bi se davala vojnička ocjena ovoj vežbi, rekao bih vrlo dobro. Vježbu je pratilo oko 10.000 ljudi, a pored predsjednika Srpske i Srbije vježbi su prisustvovali i premijerka Srpske Željka Cvijanović, potpredsjednik Narodne skupštine Srpske Nenad Stevandić, kao i brojni zvaničnici Srpske i Srbije. Vladimire, bio si na licu mjesta. Kako je to sve izgledalo i šta kažu građani koji su sve posmatrali? Svima nama koji smo sve to posmatrali na licu mjesta, ali sa bezbjedne udaljenosti, bilo je dramatično. Scene za uzimanje graničnog prelaza, teroriste koje pucaju odgovor policije iz vazduha, vode, sa tla i na kraju uspjeh. Od građana kao i od zvaničnika zaslužene pohvale. Nadaju se da potrebe neće biti, ali ako bude, vidjeli su da su policije Srpske i Srbije spremne da odgovore teroristima. To su im prije početka vježbe poručili i direktori policija. 200 policajaca, više od 50 vozila, 5 helikoptera i 5 specijalnih čamaca. Opremljeni i obučeni, specijalci Srpske i Srbije na terenu su pokazali šta znaju. Nije u to sumnjao ni direktor policije Srpske Darko Čulum pred početak vježbe. Pokazat ćemo sigurno obučenost, osposobljenost naših jedinica da se suprotstave najvećim bezbjednosnim izazovima. Pokazat ćemo sigurno ovdje i provjeriti našu opremu, naše naoružanje i sve što treba. Direktor policije Srbije Vladimir Rebić uvjeren je da je današnjom združenom vježbom policija pokazala spremnost da odgovori na sve izazove, prije svega zbog globalne, ali i regionalne prijetnje od terorizma. Kumanovo, Zvornik i Sarajevo nas podsjećaju da terorizam postoji na Balkanu. Zbog toga
odgovor ih policija na nacionalnom i regionalnom nivou svakako moraju biti brzi i jasni. Jasno moramo poslati poruku da smo sposobni da se obračunamo sa svim vidovima terorizma. U to su se uvjerili i građani s obje strane Drine. Oni su u velikom broju došli da gledaju vježbu. Stvarno je lepo, lepo za oko. Drago nam je što uopšte postoji tako nešto u ovoj našoj državi. Ja sam oduševljen, a verujem i 90% prisutnih. Prelepo, odlično, znači baš uliva nadu u našu policiju. Gledale su ih i buduće generacije, a možda i buduće kolege. Mi se najviše svidao tank i policajci kako se dobro ponašaju prema deci i sva ova vojna obuka. A šta će ti biti kad porasti? Pa policaj, specijalac, u helikoptera budem. Pa dobranac. Ekstra je izvedeno. Šta ti se najviše svidjelo? Pa kada su... Kada je počela pucnjava. Balkan je specifičan region kao moguća meta terorističkih napada. Kako bi se na terorizam odgovorilo u pravom smislu, potrebno je da policijske snage Srpske i Srbije sarađuju u punom kapacitetu, kao što su to činile do sada, ali i kao što će činiti u budućnosti, poručuje nadležni.